Mi hvalimo naš Oče i naš Gospode kroz našega slavnoga Spasa i Gospoda Isusa Hrista, kroz njegovu svetu nevinu prečistu krv u kojoj si zadovoljio svoju pravdu i pravičnost, kroz koju si nas iskupio, pomirio, opravdao i posvetio. Tebi smo zahvalni što možemo sada tebe, Tvorca univerzuma, da nazovemo Oče naš. Tebi smo zahvalni što smo dobili duha posinačkoga, tebi smo zahvalni što smo postali nasljednici i sunasljednici. Tebi smo zahvalni što su nam gresi oprošteni i što imamo život večni, svi koji verujemo našega slavnoga Spasa i Gospoda. Tebi smo zahvalni što u nama nema ničega dobroga od nas, sve što imamo dobro, to je ono što si nam ti dao. Tebi smo zahvalni, naš Oče i Gospode, što si ti tražio od nas savršenstvo, ali mi savršenstvo nemamo. Hvala ti što je naše savršenstvo u Gospodu Isusu Hristu i što je On doneo to tebi umjesto nas. Tebi smo zahvalni što si ti onoga koji nije znao greha, nas radi učinio grehom, da mi budemo pravda Bože u njemu. Hvala ti što imamo u Hristu Isusu sve. Hvala ti što su sve naše potrebe ispunjene svakodnevno u njemu. I hvala ti što ti želiš mnogo više od potreba da nam daš. Ti želiš da mi možemo da uživamo tvoj pokoj. Ti želiš da se naša čaša preliva. Ti želiš da možemo, Gospode, usred ovoga sotonskog sveta da budemo blagoslovljeni i da, Gospode, proslavimo tebe. Molim te, Gospode, pomozi nam i dodaj nam vere da verujemo u svaku reč tvoju i da živimo, Gospode, pobjedonosno kroz našega slavnoga Spasa i Gospoda. Hvala ti što je kod tebe praštanje kroz krv Gospoda Isusa Hrista da bismo te se bojali. Oprosti svaku našu pogrešku koju smo i ovih dana počinili. Očisti nas krvlju Gospoda Isusa Hrista i sada i poškropi nas krvlju i ispuni duhom da možemo moći da slušamo, Gospode, sa pažnjom i sa punom koncentracijom svaku tvoju reč. Tvoja riječ je večna, nepromenljiva, ona je data Svetim Duhom i svaka je dragocena i večna i važna za naš život. Hvala ti što se od tvoje riječi duhovno živi. Molim te zato, pomozi nam i daj nam, ogradi nas mirom tvojim, ispuni nas srca naša tvojim mirom i tvojim pokojom, Gospodi, sačuvaj od nečestivoga svakoga od nas ovde i zaštiti. Hvala ti za milost da smo mogli da se saberemo ovde. Gospode, budi milostiv onima koji danas s nama ovde nisu. Blagoslovi, Gospode, Lidiju, blagoslovi Darka, blagoslovi, Gospode, i maloga Petra, blagoslovi, Gospode, i sve druge koji danas s nama ovde nisu. Gospode, proslavi Tvoje ime u nama i kroz nas. Molimo Te i zahvaljujemo u ime našega slavnoga Spasa i Gospoda Isusa Hrista. Amen. Amen. Čitamo reč Gospodnju koja je zapisana poslanici Jevrejima 10. glava od 10. do 14. stiha. Jevrejima 10. glava od 10. do 14. reč Gospodnja kaže ovako: po kojoj smo volji mi osvećeni? Prinosom tijela Isusa Hrista jednom. I svaki sveštenik stoji svaki dan služeći i jedne žrtve mnogo puta prinoseći, koje nikad ne mogu uzeti greha. A on, prinesavši jedinu žrtvu za grehe, sedi svakda s desne strane Bogu, čekajući dalje dok se polože neprijatelji njegovi podnožje nogama njegovima. Jer jednim prinosom savršio je vavijek one koji bivaju osvećeni. Posvećeni jednim prinosom za uvijek. Mi smo prošli put vidjeli da je Gospod Isus došao
kao dobrovoljni rob da učini volju očevu za nas. Ovo je najplemenitije robstvo. Svako robstvo koje je protiv čovečje volje nije Bogu ugodno. Gospodu Isusu je Otac otvorio uši. Bio je voljan na veliko poniženje i to dragovoljno. I zato i mi treba da budemo voljni sluge Božje. Gospod Isus je došao da izvrši Božju volju, Božji plan i Božju želju. Posljednji stih kojega smo proučili, deveti kraj, na kraju kaže ukida prvo da postavi drugo. Čim je Hristovom žrtvom udovoljeno Božoj svetosti, ukida se stari zavet. Ukinute su senke, došla je stvarnost. Ali on nije došao samo da ukine stari zavet. Da je samo to učinio, onda bi on nas uveo u bezakonje. Ali ne. On je došao, piše, ukida prvo da postavi drugo. On je uspostavio novi zavet. Novi poredak. On nas uvodi u nebesku svetinju. Naš život ima više smisla sada u crkvi nego što je imao smisla Mojsijev život i svih starozavetnih vernika. Oni su živjeli u senkama. Imali su oni divne iskustva sa Gospodom. Ali, ne kao mi, ključna reč u poslanici Jevrejima jeste mnogo većma. Tu ćete reć na, da nađete tu reč na više mesta. Ono što mi imamo je mnogo bolje. Većma bolje nego bilo koje razdoblje prije Golgote, prije crkve i posle crkve. Čak ni u milenijumu neće da bude tako fantastično kao što je sad u vreme crkve. Takvi blagoslovi. Ono što mi imamo jeste najbolje. Novi zavet je naš autoritet i pravilo života. Mi imamo blagoslove za koje svet ne zna. Postoje lažni blagoslovi koji umnožavaju mizeriju kod ljudi. To je prodavanje duše Sotoni. Ako smo mi verni, a tražimo blagoslove od sveta, mi ćemo biti žestoko disciplinovani. Mi možemo biti ili kao Lot, ili kao Avram. Kao Lot da mučimo svoju dušu u Sodomi, ili kao Avram koji je živio u izobilju Božih blagoslova. A obojica su bili verni. Imam danas mladića i devojaka koji se nisu udali i oženili kao kad se njihovo društvo udalo i oženilo. Ali oženiti se i udati ne po Božoj volji jeste mizerija. Najveća mizerija. I nemojte misliti da svi koji se udali i oženili su sretni. Nisu. A oni hoće da i vi budete mizerni kao i oni. Mi samo kroz nauku Svetoga pisma i Svetoga duha imamo bivamo sposobni za život. U pravom smislu riječi. Ima ljudi i žena koji izgledaju sretni iako nisu redovni u crkvu. Ali to je prevara. Oni su mizerni. Pravi blagoslovi izviru iz Hristovih rana i Biblije. A Sotona pruža lažne stimulacije kao što je ponudio samom Gospodu kad se kušao u pustinji. Ali Bog ima sve blagoslove za nas koji su potrebni da ga proslavimo ovde na zemlji. Naše je da živimo za njega. Trebamo da budemo postojani, ustrojni u nauci i praksi. To je put samoodricanja svaki dan pomalo.
Ali to je jedini pravi put. Koja je namera dolaska našega gospoda Isusa Hrista na svet? Koja je namera? Deseta vrsta nam, deseti stih nam to otkriva. Po kojoj smo volji mi osvećeni prinosom Isusa Hrista jednom? Stari sistem nije mogao da posveti čoveka. I zato je morao doći novi sistem, novi zakon. Po kojoj smo volji mi osvećeni? Po čijoj volji? Prethodni stih kaže, evo dođoh da učinim volju tvoju, Bože. Mi smo posvećeni po Božoj volji, po očevoj volji. Volja Bože ili namera Bože jeste od večnosti. Otac je isplanirao prije večnosti naše spasenje kroz gospoda Isusa Hrista. On je isplanirao i naše posvećenje. Isplanirao je da mi možemo da pobedimo Satanu, svet i greh. Po kojoj smo volji mi osvećeni prinosom tela Isusa Hrista jednom. Reč osvećeni ovde jeste u prošlom vremenu. U prošlom svršenom vremenu. Kad je Hristos umro na krstu i kada smo mi uzverovali u njega, mi smo večno osvećeni. Reč osvećeni znači odvojeni za nešto. Odvojeni smo od nečega za nešto. Odvojeni smo od sveta, greha, Satani za Boga. I to je Božja nepromenljiva volja. Po kojoj smo volji mi osvećeni? Da li mi znamo, braćo i sestre, da je to volja Božja da budemo posvećeni? Pavle piše u 1. Solunjanima 4.3, kaže, jer je ovo volja Božja, svetost vaša. A šta to u praksi znači? Dalje kaže, da se čuvate od kurvarstva. Jedna stvar od svega toga. To je deo Božje volje. On želi da budemo posvećeni, odvojeni od greha u Hristu za Boga, ali i u praksi. U grčkom osvećeni kaže se hagiazo, hagio, svet, hagiazo, osvećen, a znači odvojen za Boga. Ovo je gospod Isus učinio svojom žrtvom jednom za uvek. Naše spasenje je zagarantovano. Život večni nije moguće da se izgubi. Naše spasenje je večno. Po kojoj smo volji mi osvećeni? Prošlo vreme, svršeno vreme. Prinosom tela Isusa Hrista jednom. Ovo je učinjeno jednom za uvek kroz gospoda Isusa Hrista. Ima dvije ključne reči koje moramo imati na umu kada čitamo Bibliju, posebno Novi Zavet. A to je naše stajanje u Hristu i naše stanje u praksi. Ako to ne zaboravimo, onda ćemo razumeti Bibliju kada čitamo. Pre obraćenja mi nismo bili u Hristu. Pre obraćenja mi smo bili u Adamu. Ali kad smo uzverovali, dovršeno delo Hristovo, Otac Nebeski nas vidi sada savršenima u Hristu. Mi stojimo sada u Hristu verom. Ovo niko ne može da promeni. Ovo je nepromenljiva Božja volja. Ali naše stanje u praksi, ono se menja iz časa u čas. Sve od zavisnosti koliko se predajemo njemu. Božji cilj posvećenja je da jednoga dana stavi, odnosno izjednači naše stajanje i naše stanje da bude isto. To je cilj. Kao što nas Bog vidi savršenima sada u Hristu, tako ima cilj da jednog dana mi u praksi budemo savršeni kao što smo u Hristu. Ako smo zverovali u Hrista, mi ćemo ostati večno posvećeni u Hristu, našim stajanjem. Pošto smo našim stajanjem sveti u Hristu, a kako je onda to u praksi svakoga dana? Pavle piše, čujte kako balansirano, 1. Korinćanima 1.2. Crkvi Božoj koja je u Korintu, osvećenima u Hristu Isusu, pozvanima svetima, sa svima koji prezivlju ime gospoda našega Isusa Hrista na svakome mestu. Svi u Korintu,
su bili u Kristu posvećeni. A znate kakva je bila Korinska crkva? Puna problema. Puna problema. Ali Pavle sve naziva njih u Kristu osvećenima. U prošlom vremenu. Dalje u istoj poslanici 6. glava 9 do 11 kaže: ili ne znate da nepravednici neće naslijediti carstva Božje? Ne varajte se, ni kurvari, ni idolopoklonici, ni preljubočinci, ni adžuvani, ni muželožnici, ni lupeži, ni lakomci, ni pijanice, ni kavgađije, ni hajduci, carstva Božega neće naslijediti. I ovakvi bijaste neki, nego se opraste i posvetiste i opravdaste imenom Gospoda našega Isusa Hrista i duhom Boga našega. Imenom jeste naše stajanje u Kristu, duhom Boga našega jeste naše stanje u praksi. Kakva fantastična ravnoteža. A u 2. Korinćanima 7.1 Pavle piše: imajući dakle ovaka obećanja, o ljubazni, da očistimo sebe od svake poganštine, tela i duha i da tvorimo svetinju u strahu Božemu. Imajući dakle toliko obećanja koje je Bog obećao nama, da očistimo sebe potpuno. Dakle, Božja volja je da budemo i u praksi sveti kao što smo u Hristu sveti. Da rastemo u svetosti, da rastemo u poznanju i u blagodati, to je Božja volja. A ovo je sve delo Sina i Svetoga Duha, po kojoj smo volji mi osvećeni prinosom tela Isusa Hrista jednom. Jednom žrtvom Isusa Hrista Bog je učinio ono što milione žrtava nisu mogli učiniti za 2000 godina. One nisu mogli udovoljiti pravdi i pravičnosti Božoj, te žrtve. Bog je pokazao svoju volju što nije poštedeo svoga Sina. Na njega je izlio sav svoj gnev radi naših greha. Krv Hristova je ugasila svaku vatrenu strelu Božjega gneva, pravdi i pravičnosti na krstu Golgote. I kroz krv Bog nas je posvetio. Jedini način da čovjek uđe u Božju prisutnost, u Božju zajednicu, jeste kroz iskupljenje i udovoljenje Božoj pravdi i pravičnosti u krvi Hristovoj. Kroz krv Bog nas proglašava svetima. Bog ništa ne dozvoljava u svojoj prisutnosti što je nesveto da može da uđe tamo. Prorok Avakum piše, 1. glava 13. vrsta: čiste su oči tvoje, da ne možeš gledati zla i bezakonja ne možeš gledati. Pošto Božja pravda i pravičnost ne može tolerisati greh, u Božoj prisutnosti, ako hoće čovjek da pristupi Bogu, njegov se grijeh mora ukloniti. Pitanje danas za nas svakoga ovdje jeste: je li naš grijeh uklonjen? Samo u Hristu, kroz njegovu krv, mi stojimo pred Bogom sveti. On ne vidi našu pravdu, jer mi nemamo svoje pravde, već imamo Hristovu pravdu koja je pripisana na naš račun, a mi smo u to poverovali, primili verom. Ova svetost ili osvećenje je Boži dar. On se može dobiti samo verom, on se ne može dobiti radom. Našim trudom možemo samo da se umorimo i da lijemo znoj, ali ni jedan greh ne možemo time da uklonimo. Svetost je dar Boži, dakle, kroz Hrista i Svetoga Duha. I još nešto, ne samo da je Božja volja da budemo sveti u Hristu i u sveti u praksi, nego još nešto, osvećeni znači obeleženi za blagoslov. Nama su uši probušene radi blagoslova. Bog je nas odvojio od greha i za sebe, da bi nas blagoslovio. To se počelo događati od krsta i krvi. Tamo se dogodilo iskupljenje, tamo se dogodilo pomirenje i udovoljenje pravdi i pravičnosti. To smo doživjeli kad smo zverovali Krista. To znači da smo blagosloveni. Bog ima nešto specijalno za nas.
On je isplanirao da nas blagoslovi usred satonskog sveta. Kada smo zverovali i doživjeli novorođenje, mi smo istovremeno doživjeli krštenje svetim duhom. Krštenje duhom je istina samo ovog vremena crkve. Krštenje duhom nije bila istina u starom zavetu, niti će posle crkve biti istina. Ovo je samo istina crkve. Krštenjem duhom mi se ujedinjujemo sa Hristom i sa ostalim vernima. I ovako ulazimo u samo nebo, gde niko nije pre mogao da uđe. Naša telesa su sada hram duha. Mi imamo svetoga duha u nama. To nisu imali starozavetni vernici. Starozavetni vernici su bivali ispunjeni duhom za izvesni posao, ali duh sveti nije živeo u njima. Njihova tela nisu bila hram svetoga duha. To je vreme od dana pedesetnice po ovamo. Svaki vernik ima svetoga duha u sebi i mi smo svi hram svetoga duha. To nisu imali starozavetni vernici. U starom zavetu šatoru sa stanka, tamo je živeo Bog. U starom zavetu hram Solomunovom, tamo je živeo Bog. A danas njegov hodajući hram jesu vernici koji su zverovali Gospoda Isusa Hrista. Mi smo živi hramovi koji hodamo na dve noge. Bog želi da nas ispuni blagodaću, da budemo pobednici, zapečačeni smo svetim duhom i to je naša sigurnost. Dao nam je darove duha sveta da funkcionišemo kao carsko sveštenstvo. 2. Korinćevan 12.13 kaže, jer jednim duhom mi se svi krsti smo u jedno telo. Prošlo vreme, krsti smo. Svi. Svi nanovorođeni vernici, i duhovni i telesni, svi smo kršteni svetim duhom u jedno telo. To se dogodilo na dan pedesetnice, Dela apostolska, 2. glava, 3. vrsta, tamo piše kad se dogodilo prvi put to krštenje duhom. Naša dužnost je da duhovno sada rastemo, da budemo ispunjavani duhom. I sada kada rastemo duhovno, mi ulazimo u super blagodat. Mi više nikada nećemo biti osuđeni za pakao, nikakva dakle osuđenja nema onima koji su u Hristu Isusu. Iako ne rastemo duhovno, nećemo biti osuđeni za pakolj, ćemo da budemo disciplinovani. Bog nas je odredio da budemo slični Hristu. To je cilj. Kada smo zverovali Hrista, mi više nismo u Adamu, već u Hristu. Zato kaže reč Bože, ako je ko u Hristu, nova je tvar. Staro prođe, gle sve novo postade. 2. Korinćanima 5.17. Više nismo u Adamu, mi smo sada u Hristu, za uvek novo stvaranje. Jako male bebe u Hristu, ali male bebe rastu, ali Bog nas vidi savršenima u Hristu. I ovo je sve kroz njega. Prinosom tela Isusa Hrista jednom. Dalje 11. i 12. vrsta Pavle spominje ovde kontrast između staroga i novoga. I svaki sveštenik stoji svaki dan služeći jedne žrtve mnogo puta prinoseći koje nikad ne mogu uzeti greha. A on, prinesavši jedinu žrtvu za grehe, sedi svakda s desne strane Bogu. Ovi stihovi prave kontrast kroz nemogućnost starozavetnih žrtava da uklone greh i sa savršenom žrtvom Isusa Hrista koji je uklonio greh. Pazite, svaki sveštenik, a on, ovde kontrast leži. I svaki sveštenik, a on, levitsko sveštenstvo je imalo, ako niste znali, 24 reda. Svaki red je imao puno sveštenika. I oni su u ciklusima služili u hramu prema svom redu. Jer ih je bilo puno. Otac Ivana Krstitelja piše Biblija, kad je bio njegov red, služio je u hramu. I sveštenici, dok su služili, kaže nam apostol ovde, oni su stalno stajali. Stalno su stajali zato jer nikad nisu završili posao. I sad pazite šta kaže za Hrista. A on, Hristos, prinesavši jedinu žrtvu za grehe, sedi svakda s desne strane Bogu.
I mi kao crkva danas sedimo zajedno s njime. Sveštenici u šatoru i hramu nisu mogli da sednu, jer posao nikad nije bio završen. Zato nije bilo stolice ni u šatoru, nije bilo tako stolice ni u hramu. Mi danas za vreme bogosluženja, hvala Bogu, sedimo u stolicama komotno i slušamo. Sedimo zato što smo carsko sveštenstvo. Sedimo sa Hristom. Danas ima crkava gde se celo vreme stoji za vreme bogosluženja. I to je simbolično na starozavetno sveštenstvo koje nikad nisu mogli da završe posao. I oni pokušavaju svojim stajanjem da zarade život večni, ali nikad ga ne mogu zaraditi. Carsko sveštenstvo sedi. Mi odmaramo dušom u Hristovom dovršenom telu. Za nas je zapovest da uživamo njegov pokoj, da uživamo u njegovim obećanjima. Mi sedimo i slušamo i uživamo. Sveštenici su u Starom Zavetu svaki dan prinašali iste žrtve. Samo oni sveštenici koji su imali nauku u duši mogli su da podnesu tu monotoniju. Verujte mi da ja uopšte ne patim u mom životu od monotonije. Nikad ne patim od monotonije. Meni je život pun i blagosloven. Nijedna žrtva nije mogla uzeti greha, a to nije ni bio cilj žrtava da uzme grehe, već da uputi na Hrista. Crkva, odnosno ovaj dom molitve, je monoton samo onima koji nisu zainteresovani u nauku. Ako ne učimo biblijsku nauku, upašemo u depresiju. Svaka reč u Bibliji jeste važna, jer je Sveti Duh napisao. I kada duhovno rastemo, što više duhovno rastemo, mi ćemo biti zainteresovani za svaku reč i nećemo nikada reći: ova reč me ne interesuje, ova reč je dosadna. Ništa u Bibliji Bog nije stavio da je dosadno, da je monotono. Svaka reč je jako važna jer je Svetim Duhom napisana. I zato sveštenici koji su razumeli ono što se radi u hramu, njima nije bilo monotono, nije bilo dosadno, ali oni koji nisu razumeli, njima je bilo strašno dosadno. Senke su date da uče, a ne da se kroz njih ljudi spasavaju. Nikad ne mogu uzeti greha. Ovde je reč u jednini. Kad kaže greha, ovde se misli na jedninu greha, na jedan greh, jedan veliki greh, najveći greh, Adamov greh. To je barijera koja postoji između nas i Boga. Adamov greh, priroda njegova, grešna priroda koju smo naslijedili od njega. A Bog želi da ja i ti odmaramo, a ne da paničimo. Jer u 4. glavi 3. vrsta apostol je napisao: jer mi koji verovasmo ulazimo u pokoj njegov. Mi smo ušli u njegov pokoj, mi odmaramo. Mi smo ušli u stvarnost. A on, prinesavši jedinu žrtvu za grehe, sedi svakda s desne strane Bogu. Gospod Isus je jedinstven. Niko nije bio ni blizu njega, a kamoli ravan njemu. On je za nas ostvario iskupljenje krvlju svoje, izmirenje, udovoljenje, opravdanje, posvećenje. Sve je ovo učinio kroz krv. Zato što je završio posao, on je vaskrsnuo. On se vazneo i seo je Ocu sa desne strane. Prinesavši jedinu žrtvu za grehe, jedinu, savršenu, efikasnu, ispunjavajuću žrtvu. Ne zaboravite, greh je uzrok svih problema u životu ljudi na svetu. Radi greha čovjek je postao Boži neprijatelj, ali krvlju Hristovom čovjek je izmiren i Bogu je udovoljeno, pošto se Bog ne menja. Zato može da reši problem greha na pravedan način, krvlju Gospoda Isusa Hrista. Njega je kaznio umjesto nas.
jedinu žrtvu za grehe. Nema više žrtva za grehe, samo jedina, to je Hristos. To je jednom za svagda. A kod Jevreja je bilo stajanje, rad, znojenje, a za Hrista kaže sedi svagda. I zato i mi trebamo da sedimo kroz njega i u njemu i dozvoliti da on radi kroz nas. Nemojte da pokušavate da gurate avion koji leti. Trebamo odmarati. Budimo relaksirani. Zavesa je pocepana i mi sedimo sada u nebesku svetinju s Hristom. Sedi svakda s desne strane Bogu. To je njegovo uzvisenje, proslavljenje. Najveća čast, veće časti od ove nema. Otac je potvrdio najveću vrednost krstu i krvi kad je Hristos seo njemu s desne strane. I naša se vera s ovim slaže. Kada uđemo u super blagodat, tada smo oslobođeni mentalnih greha i greha jezika. Mi nećemo zavideti zlim ljudima, jer smo našli nešto mnogo bolje. Zato kaže psalmista 37.1, nemoj se žestiti gledajući nevaljale. Nemoj zavideti onima koji čine bezakonje. Kada uđemo u super blagodat, naš pogled je usmeren na Hrista. I najviše volimo njegovu nauku. Mi više ne gledamo na ljude, ne gledamo na okolnosti, a kada zavidimo nevernima, to je isto kao kada bismo zavidili psu koji nosi kost u svojim ustima i traži mjesto gdje će da ga zakopa. Svi blagoslovi koji svet ima su kao jedna suva kost koju pas zakopava. Zato nemojmo zavideti onima koji to rade. Čovjek koji živi u blagodati Božoj, on uživa život. Imao ili nemao stvari ovoga sveta. Zato što je Gospod seo, mi smo blagosloveni. A blagoslov znači mnogo više nego da ispuni naše svakodnevne potrebe. Naše svakodnevne potrebe on je obećao da će da ispuni. Mi se molimo, hleb naš potrebni daj nam danas. Ali on je obećao mnogo više da nam da. Ali da bismo dobili to mnogo više, mi trebamo da uđemo u super blagodat. Da nam on bude na prvom mjestu i njegova nauka. Gospod Isus je seo ocu sa desne strane kao čovjek. Kao Bog on je sedi. A kao čovjek on je seo, kao Bogo čovjek. Tada je postao superiorniji od svih anđela. Vidjeli smo u prvoj glavi 13. vrsta piše, a kome od anđela reče kad sedi meni s desne strane? On je kao čovjek veći od svih anđela. I mi ćemo u našim vaskrsnim telima da budemo veći od svih anđela. Od serafima i heruvima, od arhanđela i anđela bit ćemo veći u našim vaskrsnim telima. Mi imamo sposobnost danas imamo sposobnost, ako smo super blagodati, da volimo u sva tri pravca. Da volimo prvo Boga, Hrista, da volimo našeg bračnog druga i da volimo braći i sestre i ljude ovoga svijeta, sve ljude. Sva tri pravca božanskom ljubavlju. A ovo je sve na temelju jedine žrtve Gospoda Isusa Hrista koja je jedinstvena. Ona je dovršila sve što je trebalo da se dovrši. Uklonila je barijeru Adamovog greha za uvek. I ovo je neponovljivo. Jednom za uvek je to uradio. I kad je on seo ocu sa desne strane, rođena je nova porodica. Koja je krštena duhom, crkva. Tada je prestao da postoji program za Izrael. Mi smo postavili novo sveštenstvo, carsko sveštenstvo. Imamo privatnost. Mi ne ostavljamo više skupštine. To je mjesto gdje učimo nauku. Danas imate toliko hrišćanskih organizacija gdje nećete ništa naučiti, već ćete samo da lutate od jedne do druge
i bit ćete gladni. Ali oni koji sede samo sa Hristom neće da upadaju niti u depresiju. Kad je Isus seo, Satana je poražen i više nikad neće da se podigne. Satana nema više pravo nad nama. Ništa nema gore nego ako neko ko je poražen poraži nekoga koji ne treba da bude poražen. Nažalost, ima hrišćana koji su poraženi od poraženoga. Zato Biblija kaže, ne dajte mesta Satani. On nema pravo nad nama. Isus nas je kupio skupo krvlju svojom. A to se dešava onima koji zanemaruju nauku i do molitve. Mi moramo imati dnevnu praktičnu pobedu. Drugi Hristov dolazak će potpuno da okonča svaku akciju Satane. Piše u Danilo 7, 13, 14, Zaharija 13, 2, Kološanima 2, 17, Otkrivenje 21 do 3. To je operacija podnožja njegovih nogu. Čekajući dalje dok se polože neprijatelji njegove podnože nogama njegovima. Čeka Gospod Isus danas s desne strane Boga Oca. On sedi i čeka. Šta on čeka? On čeka kao kada žena čeka svoj porođaj. Naprimjer, Nataša. Čeka. To je jako bremenita riječ. Čeka. On čeka to sa radošću. Kao kada devojka jedva čeka da se uda. Svi mi imamo nešto što čekamo. To znači uzbudljivo čekanje. Gospod Isus jedva čeka na prvom mjestu da nas uzme k sebi i sa nama da se vrati na zemlju. To je sretno čekanje. A sve što sada radi, želi da ja i ti budemo blagoslovljeni. I to treba da budemo. On čeka dok se polože neprijatelji njegovi. Prvi njegovi neprijatelji jesu Lucifer i njegovi demoni. To su prvi. A drugi svi ljudi koji slijede Lucifera i njegove demone. Naš Gospod je vlasnik svega, on je vlasnik i demona. Svi neprijatelji će da budu poraženi praktično. Dok se polože neprijatelji njegovi podnožje nogama njegovima. On čeka da se vrati na zemlju. On čeka pokolj u Armagedonu. On čeka da veži, da baci Satanu i demone u bezdan. On čeka da krsti sve neverne ognjem u ognjeno jezero. Čarnić prevodi ovako ovu riječ, dok njegovi neprijatelji ne budu postavljeni kao podnožje njegovih nogu. Kada su Rimljani pobeđivali varvare, varvarska plemena, i jedno pleme za drugim, kada su god našli jednog velikog, krupnog čoveka, varvara, onda su ga doveli su ga vezanog u Rim, položili su ga ispred prestola Cezara i tada je Cezar stavio svoju nogu na njegovu glavu. Kad je stavio svoju nogu na njegovu glavu, ceo narod je uzbuđeno vikao i klikovao radi te pobede. I naš Gospod će svojim neprijateljima stati na glavu. To je bezuslovna pobeda. Ta pobeda je blizu. On će imati potpunu pobedu nad demonima i ljudima koji ga ne veruju. I ovo je sve ostvareno kroz krst. Sve žrtve Starog Zaveta nisu mogli učiniti jedinu stvar. Nisu niti jedno mogli da oslobode čoveka od Satane. Ali ovo je učinjeno kroz krst. Zato nikad nije bilo na zemlji toliko demona nego kad je Gospod Isus Hristos došao. Da li ste se nekada pitali zašto je bilo toliko ljudi opsednuto demonima kad je Hristos bio na zemlji? Zato što sve demonske sile su znali ko je došao na zemlji. Pokušali su da ga uklone. Starozavetne žrtve nisu imali nikakvog efekta na Satanu. Ali kad je Hristos prineo sebe, on je na krstu slomio kičmu Satani, on je vaskrsnuo, vaznao se i seo, čekajući dalje dok se polože neprijatelji podnožje nogama njegovima. Kad je Gospod Isus umro na krstu, on je zadao smrtni udarac svim svojim neprijateljima.
Krst je garantovao konačno uništenje vlasti onoga koji ima vlast nad smrću, Sotonu, Jevrejima 2.14. Kad je Gospod Isus Hristos umro, on je otišao u ad i uzeo je one prave vernike starozavetne, a također ima ispod ada još jedno mesto koje se zove Tartaru, tamo su svi oni demoni koji su u vreme potopa napravili skandalozni greh. Tamo se čuvaju i dan danas i njima je proklamovao slobodu i pobedu Gospod Isus Hristos. To piše 1. Petrova 3.19. On je na krstu pokazao svoju silu nad svima koji su ga kroz vekove odbacili. On je uzvišen kao Gospod i Hrist, Petar propoveda na dan Pedesetnice 2. glava 34-36. Oni su već svi osuđeni, a sada samo čekaju izvršenje presude. Svi neprijatelji kroz vekove sabrali su svu svoju snagu, moć, intelektualnu, fizičku, i najbolje što su mogli jeste da se oslobode Hrista na krstu, smrću. Najveća sila koju Satana ima jeste smrt. I on je tu silu upotrebio i bacio na Hrista. Ali Gospod Isus je pobedonosno triumfovao nad smrću. Pokušaj Satane da uništi Hrista smrću nije uspeo. A Isus je pobedonosno izašao iz groba i pobedio smrt, Satanu. I kada bude došao sa crkvom, Otkrivenje 19.16 piše, ima na haljini i na stegnu svome ime je napisano car nad carevima i gospodar nad gospodarima. Njegova žrtva jeste efikasna. Jer jednim prinosom, 14. vrsta kaže, savršio je vavijek one koji bivaju osvećeni. Kroz jedinstvenu žrtvu, kroz svoju krv, on je savršio vavijek nas koji se osvećujemo. On je ispunio cilj. Sve je učinio da bi nas usavršio. I on nas je usavršio. Kod spasenja krstio nas je duhom, ujedinio sa sobom i sada živimo u svetinju nad svetinjama u samo nebo. Mi pripadamo njemu večno. Ovde smo sačuvani na zemlji još u životu sa ciljem. A cilj jeste da nas on blagoslovi, a mi da ga proslavimo. Kada smo blagoslovljeni, mi onda služimo njemu radosno. Mi smo savršeni onog momenta kada smo uzverovali Hrista. Ovome ne može da se ni doda, niti da se oduzme. U Hristu smo savršeni, u praksi nismo. Još u praksi nismo. Jer jednim prinosom savršuje vavijek one koji bivaju osvećeni. Zato što smo savršeni vavijek jednim prinosom, mi se osvećamo svakoga dana. To znači predajemo se njemu sve svaki dan. Večno smo savršeni. Tome se ne može dodati niti oduzeti, ali u Hristu. Mi nismo savršeni samo dok sljedeći put ne pogrešimo. Ne. Nego smo savršeni večno. A sljedeći put kada pogrešimo, Gospod Isus, mi priznamo naš greh, on uzima sunđer i samo briše taj greh, kaže, o, ja sam umro za to. Ja sam to već za to platio cenu. I on samo briše, mi priznajemo on briše, to je posvećenje. I ovo savršenstvo se temelji na večno oproštenje greha. Nama su gresi večno oprošteni jednom kad smo zverovali Hrista. Jednom žrtvom nas je uveo u zajednicu sa Bogom. I više nikad ne možemo izgubiti večno oproštenje. Njegova krv i oprostila sve naše grehe do kraja. E sad će neko da kaže, ja znam da mnoge riječi koje ja kažem, neki ljudi izvrću na svoju pogibu, pa će da kaže, e pa sad znači možemo da radimo šta hoćemo. Ne. Pavle kaže, hoćemo li ostati u grehu da se blagodat Božja umnoži? Bože, sačuvaj. Daleko taka pomisa od nas. Pa mi nismo savršeni da živimo u grehu. Savršeni smo da nas Bog blagoslovi. Da se posvećujemo, da izvršimo njegove namere ovde na zemlji. Večno savršeni. Koji je Božje dete ne može da toleriše ovakvu pomisao da bi činio greh.
Ali zato što smo savršeni, mi se osvećujemo svaki dan. Nama su uši otvorene, mi smo odvojeni za Boga večno. Mi smo u svetinji. Mi smo danas svetinja Gospodnja. Mi smo pod ugovorom Novog Zaveta. Ugovor je zapečaćen krvlju. I ovde smo samo zato da budemo blagoslovljeni i da budemo blagoslov. Ako to nismo, a jesmo verni, onda će nas Gospod disciplinirati. Tajna života vernika jeste da živi stalno u intimnoj zajednici sa Gospodom. Neka mu je slava i hvala od sada i uvek. Amen.